Poštovani gledalci, vi pratite Zlatiborske vesti za 31. mart. Poreski dužnici u Srbiji moći će od 1. aprila do 4. jula da podnesu zahtev za reprogram duga koji nije veći od 2 miliona dinara, ne računajući kamatu. Te novine predviđene su novim zakonom o poreskom postupku i poreskoj administraciji, a pravilnikom o postupanju poreske uprave u primjeni tog zakona, koji je potpisao ministar finansija Dušan Vujović. Precizirano je da se zahtev za reprogram duga može podneti samo jednom. Maksimalni rok za otplatu poreskog duga koji je dospeo za plaćanje do 4. marta 2016. godine je 60 meseci. Do dana podnošenja zahteva poreski dužnik treba da isplati sve tekuće obaveze dospele za plaćanje od 4. marta i o tome dostavi dokaz poreskoj upravi. Pravo na odlaganje plaćanja poreskog duga bez davanja sredstava obezbeđenja imaju pravna lica i preduzetnici čiji dug nije veći od 1,5 miliona dinara i građani čiji je dug do 200.000 dinara. Upis dece u prvi razred osnovne škole počeće sutra i trajeće do 31. maja tekuće godine. U prvi razred osnovne škole upisuje se svako dete koje do početka školske godine ima najmanje 6,5, a najviše 7,5 godina. Dete starosti od 6 do 6,5 godina upisuje se u prvi razred nakon provere spremnosti za polazak u školu. Dokumentacija potrebna za upis, izvodi matične knjige rođenih, prijava prebivališta, uverenje o završenom pripremnom predškolskom programu i dokaz o zdravstvenom pregledu deteta. Udruženje građana Sigurnost u saradnji sa Domom zdravlja Čajetina, a pod pokroviteljstvom opštine Čajetina, organizuje preventivne preglede specijalista opšte medicine i specijaliste ginekologije. Pregledi će se organizovati u subotu 2. u vremenu od 8 do 13 časova u crkvenim prostorijama u Semegnjevu. Preglede će vršiti specijalista opšte medicine i specijalista ginekologije. Organizovan je prevoz meštana, a svi kojima je prevoz potreban mogu pozvati na telefon 062 289 792. Danas je opštinskoj izbornoj komisiji predata i četvrta lista. Reč je o koaliciji Lista za bolju Čajetinu Straj Nedović, Radovan Jojić, DS, SDS, LDP. Ova koalicija nada se da će osvojiti dovoljan broj mandata, tako da ni jedna većina u lokalnom parlamentu ne može se formirati bez njih. Kažu, postizborne koalicije moguće su samo sa onim političkim opcijama koje budu spremne da prihvate njihov program i plan mera za bolji život u Čajetini. Lista za bolju Čajetinu, Straj Nedović, Radovan Jojić, Demokratska stranka, Socijaldemokratska stranka, Liberalno-demokratska partija, predata je danas opštinskoj izbornoj komisiji i nakon proglašenja biće pod brojem 4 na izbornom listiću za lokalne izbore. Radovan Jojić, predsjednik opštinskog odbora Demokratske stranke Čajetina, kaže da su njihove ambicije da osvoje dovoljan broj mandata, tako da nijedna većina u lokalnom parlamentu ne može biti formirana bez njih. Jedan od naših slogana predizbornih ovde će biti da s nama sigurno pobeđujete, zato što smo mi kandidovali odgovorne, čestite, dosledne, principijelne ljude koji su i u prethodnom periodu bili konstruktivna opozicija, držali se svojih programskih načela svih ovih godina, nismo na silu zarad nekih mrvica vlasti ulazili bilo kakve koalicije, tako će biti i posle ovih izbora. Straj Nedović, predsjednik opštinskog odbora Socijaldemokratske stranke Čajetina, naglašava da je Lista za bolju Čajetinu u sličnom sastavu kao i na izborima 2012. i da sad imaju velike ambicije, ali i da sa druge strane novi izbor izlaze rasterećeno, jer se nadaju da će imati podršku birača, pošto su i potpise brzo sakupili. Jedna stvar koja je značajna za nas i po čemu smo mi u prethodnih 10-11 godina prepoznatljivi, to je da smo bili jedna iskrena, ozbiljna opozicija koja je argumentovano kritikala ovu vlast. I mislim da to što je za nas značajno, za razliku od drugih, da ćemo mi sigurno formiranju postizborne koalicije sigurno samo razmišljati svojom glavom i isključivo sami donositi odluke. Lista za bolju Čajetinu ima program i mi želimo da programski napravimo nešto novo u Čajetini, da se promeni način vođenja politike i način razmišljanja o politici, kaže Samir Aslani, predsjednik opštinskog odbora Liberalno-demokratske partije Čajetina, i dodaje da jedino ukoliko se imaju jasni zacrtani ciljevi i planovi, može se nešto i uraditi. Mi imamo za sad ovako veoma fino sročen program koji ćemo predstaviti narednih nekoliko dana i nama je cilj da bude bolje svim građanima opštine Čajetina. Bez obzira na stranačku pripadnost, bez obzira na materijalno stanje, na bilo koju razliku, da svima nama bude bolje i da Zlatibor bude još bolji i lepši nego što je bio do sada. Isto važi za sve mesne zajednice i mi ćemo se u tom pravcu i truditi i vodit ćemo pozitivnu kampanju gde ćemo akcenat baciti u potpunosti na programske
ciljeve, šta želimo da uradimo i kako želimo da uradimo u opštini Čajetina. Sva tri lidera stranaka ove koalicije kažu da su postizborne koalicije moguće samo sa onim političkim opcijama koje budu spremne da prihvate njihov program i plan mera za bolji život u Čajetini. Zlatibor je ovih dana posetio Milan Petrić, poslanik Srpske narodne partije. U izjavi za portal Zlatibor Press Petrić je istakao da je rusko tržište jedini spas za ovu državu. Srpski narod oduvek gleda na Rusiju kao na prijateljsku zemlju i ono što treba da cenimo to su njihovi napori da spreče nakaradnu rezoluciju genocida u Srebrenici i što su sprečili da Kosovo uđe u UNESCO, rekao je Milan Petrić, republički poslanik ispred Srpske narodne partije i dodao da je Rusija veliko tržište za našu državu. Naravno, mi ne možemo da kažemo da zadovoljimo potrebe tržišta cijele Rusije, ali siguran sam da to za našu privredu može biti veoma dobar potez. U suštini, kada pogledamo ovako globalnu situaciju, naš radnik sa sela i kao i naš privrednik imaju jedan veliki problem. Problem je plasman na tržištu svoje robe. I mi smatramo da kroz tu kancelariju za saradnju sa Ruskom federacijom, što na regionalnom nivou, a naravno i što na lokalnim nivoima, možemo dosta da poboljšamo standard tih privrednika i radnika na selu, a samim tim, ako to uspemo da uradimo, poboljšat ćemo i nivo proizvodnje naše privrede, svih naših proizvoda koji su različiti od lokala do lokala. Petrić je siguran da će na ovaj način biti povećana i potreba za zapošljavanjem i za realnim radnim mestima. Stav Srpske narodne partije je da u svim elementima privrede, kao i u turizmu, postoji jedan mali napredak. Kada je Zlatibor u pitanju, turizam je već na velikom nivou, a ruski turisti već posećuju ovu planinu. Opština Čajetina je prva u Srbiji otvorila kancelariju za saradnju sa Ruskom federacijom na nivou Zlatiborskog okruga. U četvrtak 7. aprila sa početkom u 12 časova u prostorija mesne zajednice Rožanstvo biće održan zbor građana. Prva tačka dnevnog reda biće izveštaj o radu mesne zajednice Rožanstvo, druga tekuća pitanja i treća razno. Pozivaju se svi građani ove mesne zajednice da dođu na zbor i tako svojim predlozima i sugestijama doprinesu boljem radu ove mesne zajednice. Dinar je danas oslabio prema evru za 0,1% i zvanični srednji kurs iznosi 122,92 dinara za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. Nacionalna valuta je prema jedinstvenoj valuti eurozone jača za 0,5% na mesečnom nivou, dok je na godišnjem slabija za 2,2%. Indikativni kurs dinara prema dolaru je ojačao za 0,2% na 108,46 dinara za 1 dolar. U izdanju muzeja Staro selo Sirogojno prošle godine izašle su dve publikacije za decu i omladinu koje se bave tradicionalnom muzikom i odevanjem. Kako su naišle na izuzetan odziv kod posetilaca muzeja, autori Dragan Cicvarić i Bojana Bogdanović, viši kustosi, odlučili su se da u istom maniru prirede još dve publikacije koje se bave tradicionalnim zanatima i hranom Zlatiborskog kraja. Autorski tim Dragan Cicvarić i Bojana Bogdanović, viši kustosi muzeja na otvorenom u Sirogojnu, kreirali su još dve publikacije za decu pod nazivom Šta sve znaš o tradicionalnim zanatima Zlatiborskog kraja i Šta sve znaš o tradicionalnoj hrani Zlatiborskog kraja. Maštovite i prijemčeve ilustracije i ovoga puta je radila Marina Veselinović, a izdavač je Muzej Staro selo Sirogojno. Autori su se posebno trudili da tekst bude prilagođen deci preškolskog i školskog uzrasta, ali sudeći prema reakcijama odraslih posetilaca muzeja, slikovnice su bile i tekako zanimljive i njima. Što se tiče zanata, imali smo taj jedan uvodni deo koji je uopšte objasnio neku priču vezanu za tradicionalne zanate. U Srbiji inače i neki nastanak uopšte zanata i onda sa nekim akcentom na naše tradicionalne zanate, za ovaj kraj, ljudi su se, znači, ovde uglavnom bavili stočarstvom. Nismo sad stavljali neki poseban akcenat na neke zanate, već je neka više opšta priča. Znači, koji su bili zastupeni zanati na Zlatiboru? Znači, obradili smo i kačarski zanat, pominjali smo i kovače, pominjali smo i ljude koji se bave obradom drveta i kiriđijama i obradom kože i tako dalje. Znači, interesantno je to, recimo, tim mlađim čitaocima neke legende o nastanku nekih zanata, pa onda i nazivi zanata koji su već zaboravljeni i tako dalje. Vrlo važno obeležje jednog naroda jeste i nacionalna kuhinja. Zlatiborski kraj i u ovom segmentu ima svoj pečat. Kako su se žitelji naše kraja bavili stočarstvom, na njihovim trpezama su se uglavnom nalazili meso i suvomesnati proizvodi koji su se više konzumirali prilikom svečanih događaja.
zatim mlečni proizvodi, kao i proizvodi od žitarica, projaka, čamak, cicvara i naravno povrće i voće. Ovu publikaciju naši najmlađi posetioci imaće prilike da saznaju koje su se sve namirnice koristile u ishrani naših predaka, šta se jelo svečanim prilikama, šta se svakodnevno jelo, šta se jelo tokom posnih dana, kako je izgledalo starinsko posuđe i tako dalje. Naravno, deo slikovnice ima jedan zanimljiv, da kažem, interaktivni deo. Dakle, na kraju publikacije nalazi se i jedan mali kuvar koji će naši najmlađi posetioci moći sami da popune na taj način što će od svojih baka i mama sakupiti i zabeležiti zanimljive recepte. Autori već imaju ideje za sledeće dve publikacije kojima bi zaokružili priču o običajima i tradiciji Zlatiborskog kraja, a reč je o dečijim igrama i mitskim bićima. Promocija knjige Prava istorija sveta u izdanju Lagune i razgovor sa autorima najpopularnijeg satiričnog portala u Srbiji zakazana je za 1. april u 20 časova u kafe baru Oaza u Čajetini. Vrhunsko satirični sajt ponovo se pojavljuje u štampanom izdanju. Preko duhovito sročenih lažnih vesti između redova pročitaćete suštu istinu. Iz njega ćete saznati pravu istoriju sveta od trenutka kada je Adam posumnjao da ga Eva vara do paranoje Bobija Fišera. U odloženoj utakmici 17. kola zone Drina fudbaleri Zlatibora su na domaćem terenu savladali Jedinstvo 1945. iz Vladimiraca sa 3-0. Strelci za pobednički sastav bili su Vladimir Mudrinić iz penala u 28. Ljubomir Arsić u 53. i Aleksandar Rizovski u 76. minutu. Danas će nastupati broj 35 Vasić Stefan, broj 2 Pajić Stefan, broj 3 Ranđelović Veljko, broj 4 Lazarević Jovan, broj 5 Đokić Miloš, broj 6 Jovanović Momčilo, broj 7... U odloženoj utakmici 17. kola zone Drina, fudbaleri Zlatibora su na domaćem terenu savladali Jedinstvo 1945 iz Vladimiraca sa 3-0 uz golove dvojice Novajlija. Ovim triumfom Četinci su ponovo došli do 5 bodova prednosti u odnosu na najbližeg pratioca na tabeli ekipu Sloge iz Bajne Bašte. Zlatibor je nastupio u sastavu Golubović, Bradonjić, Jakovljević, Rizovski, Milosavljević od 89. Hamzić, Cvetković od 68. Todorović, Kostadinović, Đakovac, Mudrinić, Arsić i Lazović. Gosti iz Vladimiraca nastupali su u sastavu Vasić, Pajić od 63. minuta Janković, Ranđelović, Lazarević, Đokić, Jovanović, Stanković od 75. minuta Kostadinović, Panić, Tomić, Lukić i Milić od 77. minuta Ristić. Trener ekipe Zlatibora Milan Čančarević, šef stručnog štaba gostiju Aleksandar Janković. Glavni sudija utakmice Đorđe Mirković, pomoćnici Nemanja Jovanović Đajić i Nebojša Martinović, a delegat Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije bio je Edib Lončarević. Prvu šansu na utakmici imali su domaći preko Lazovića u 11. minutu. 7 minuta kasnije Rizovski je bio u izglednoj prilici posle kornera. Prvi gol na utakmici viđen je u 28. minutu. Minut ranije Arsić je oboren u kaznenom prostoru gostiju, a precizan izvođač najstrože kazne bio je Vladimir Mudrinić, postigavši i drugi gol u prolećnoj polusezoni. Do kraja poluvremena beležimo još izglednu priliku Milosavljevića u 40. minutu. U nastavku domaći su došli do drugog gola posle prve ozbiljnije šanse. U 53. minutu Mudrinić je iskoristio nepažnju gostujuće odbrane i pronašao Ljubomira Arsića koji glavom postiže svoj prvi gol u dresu kluba iz Čajetine. Gosti su prvu i ispostavit će se jedinu ozbiljnu šansu stvorili u 68. minutu. Posle prodora Tomića po levoj strani u odličnoj prilici bio je Milić. U 70. minutu kontranapad Zlatibora započeo je Mudrinić koji je uposlio Milosavljevića, ali gola ni ovoga puta nije bilo. Konačan rezultat postavio je još jedan Novajlija u dresu Zlatibora. Aleksandar Rizovski je u 76. minutu iskoristio odličnu asistenciju Arsića i došao do svog prvenca u dresu Zlatibora postaviši konačnih Zlatibor Jedinstvo 1945 3:0.
U narednom kolu Čajetinci će gostovati ekipi OFK Osečine. U Srbiji u petak veoma toplo za ovo doba godine uz temperature koje će prelaziti 25, ponegde na zapadu i jugozapadu zemlje i do 29 stepeni. Vetar slab jugozapadni, a na severu umeren. Pritisak oko normale. Minimalna temperatura od 6 do 16, a maksimalna dnevna od 24 do 29 stepeni. U Užičkom regionu u petak veoma toplo za ovo doba godine uz duže sunčane periode i umereno na oblačenje. Vetar slab jugozapadni. Minimalna temperatura od 6 do 9, a maksimalna dnevna od 26 do 28, na Zlatiboru oko 20 stepeni. U subotu u čitavoj zemlji svežije za 6 do 10 stepeni uz duže sunčane periode i slabo izraženu oblačnost. Krajem ove i početkom naredne sedmice temperatura u daljem porastu. Poštovani gledaoci, bile su ove vesti. Hvala vam na pažnji.